Imja Gospodnje, blagosloveno, od ninje i do vijeka. Blagoslov Gospodnji, neka dođe na vas, neka blagodati i četkoljublje, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nada naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i njih priste u vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Tata našeg i Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Uci nas pod Tvoje okrilje, gdje caruje milje i obilje, gdje sve oči u Trojicu glede, slaveć Tvoje žrtve i pobjede, i gdje vojske klanjaju se Tvorcu, Sinu Duhu